Ovo su vesti radio televizije Stara Pazova za 17. april. Na poligonu Orešac kod Vršca u okviru Združene vojno-policijske taktičke vežbe sa bojevim gađanjem Odgovor 2021 u prisustvu predsjednika Srbije Aleksandra Vučića prikazana je sposobnost specijalnih jedinica Vojske Srbije i policije za izvođenje protivterorističke akcije i rešavanje talačke situacije. Cilj združene vežbe je bio da se pokaže odlučnost, uvežbanost, sadejstvo, vatrene mogućnosti i spremnost vojske i policije da po naređenju vrhovne komande odgovore na sve rizike i pretnje po bezbednost Republike Srbije. Združena vojno-policijska taktička vežba nastavljena je na poligonu Pasuljanske livade. U Srbiji je prema posljednjim podacima bitku sa COVID-19 izgubilo još 34 pacijenata. Potvrđeno je 2583 novih slučajeva zaraze od 12.099 testiranih uzoraka. Od ponedeljka đaci se vraćaju u škole, a dato je i odobrenje da započnu pripreme za Beogradski maraton u junu. Kao podrška turizmu, izjednačena je cena PCR testiranja na virus za strane i domaće građane – 9.000 dinara. Ostale mere ostaju na snazi, a eventualno popuštanje zavisi od brojeva. U Srbiji je vakcinu protiv koronavirusa primilo više od 70% zdravstvenih radnika, izjavio je danas ministar zdravlja Zlatibor Lončar. Institut za virusologiju vakcine i serume Torlak biće treći proizvođač u svetu koji će praviti četvorovalentnu vakcinu protiv sezonskog gripa, poručio je ministar zdravlja. Tu se neće stati, pravit će se i neke druge vakcine koje će se prodavati. Već imamo upite iz celog sveta za kupovinu, rekao je Lončar. Epidemiolog Branislav Tiodorović izjavio je da očekuje da će do kraja godine, kada se ispitivanje privede kraju, moći da se vakcinišu i deca, budući da su i ona u potencijalnoj opasnosti od zaražavanja jer se vraćaju u školske klupe. On je izjavio da ne veruje da će doći do pooštravanja mera za uskršnje i prvomajske praznike. Ministar finansija Srbije Siniša Mali izjavio je da će prijava za sve koji žele da prime pomoć od 30 plus 30 evra početi 28. aprila i da će trajati do 15. maja. U maju sukcesivno kreće isplata prvih 30 evra i do kraja maja će biti završena. Drugih 30 evra građani će dobiti u novembru, naveo je ministar finansija. Već punih mjesec dana u Muzeju grada Beograda traje zapažena retrospektivna izložba radova Refleksije čuvene umetnice Mire Brtke, a ona će na zahtev publike biti produžena do 10. maja, saopšteno je iz ovog muzeja. Neobičan projekat koji se sastoji iz 10 poglavlja stvaralaštva svestrane umetnice, filmske rediteljke i slikarke, raspoređenih u 10 različitih soba kao zasebne celine, izazvalo je ogromno interesovanje publike. 22. aprila od 19 časova u Staroj Pazovi gostovaće jedan od najpoznatijih jugoslovenskih glumaca Zijak Sokolović iz Sarajeva. Pred pazovačku publiku donosi kabaretsku predstavu Lijevo-desno glumac. Zijak Sokolović je inače za 52 godine glumačkog života dobitnik 76 nagrada za svoj umetnički rad. Iza sebe ima 5000 izvedbi monodrama i sa pravom nosi titulu kralja, odnosno maestra monodrame. Ulaznice su već u prodaji po ceni od 500 dinara. Ove subote je informacija da je najstarija žena u Srbiji, Nadežda Pavlović, preminula prošle noći u 110. godini u Beogradu. Baka Nada je početkom godine proslavila 109. rođendan. Rođena je u Kraljevini Srbiji, promenila je 8 država, preživela 2 svetska rata, od malih nogu se bavila sportom, družila sa Desankom Maksimović, a posljednje 4,5 decenije živela je u centru Beograda na Vračaru. Radila je kao nastavnica nemačkog i srpskog jezika, a duže od 4 decenije bila je u penziji. Vikend nam donosi oblačno i hladno vreme. Sutra će ceo dan padati jaka kiša uz slab vetar. Najniža temperatura od 2 do 5 stepeni, maksimalna dnevna do 10. U ponedeljak slaba kiša uz povetarac. Tmurno i kišovito biće sve do četvrtka.
Bile su ovo vesti. Želimo vam prijatan vikend.